Optužnica protiv pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine kao i Ministarstvo unutrašnjih poslova sve je više, a sredstava za njihovu odbranu nedovoljno. Kako optuženi sami ne mogu snositi skupe troškove odbrane na inicijativu četiri krovne boračke organizacije, Saveza demobilisanih boraca, Saveza pripadnika najvećih ratnih priznanja, ratnih vojnih invalida i porodica šehida i poginulih boraca, formirana je Fondacija za pravnu pomoć pripadnicima boračke populacije koji su na meti sudskih procesa. Ta fondacija naravno nema dovoljno sredstava od formiranja do sada, oko učestvovali smo dakle, u sufinansiranju dakle, do donošenja konačne presude, procesima dakle, do konačne presude na 190 dakle, procesa gdje je isplaćeno oko 900.000 maraka. U ovoj godini 2019. dakle, iz Ministarstva za boračka pitanja Federacije Bosne i Hercegovine planira dakle, sredstva u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka za te namjene, što naravno nije dostatno za to jer sve više imamo tih optuženih. Fondacija se financira iz sredstava Federalnog ministarstva za pitanja boraca invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata, a dijelom i sredstava kantonalnih resornih ministarstava te boračkih saveza, a sa tom inicijativom krenulo se i prema općinama te privrednim, javnim i privatnim subjektima. Finansijsku podršku odbrani branilaca u sudskim procesima pruža i Fondacija Istina, Pravda, Pomirenje. Mi smo najviše bili eksponirani sa slučajem Jurišić i tu je, zahvaljujući opštini Tuzla i akcijama koje smo mi vodili, jedan KM, pozovi telefon, podrška ili Jurišiću, i mi na našoj web stranici se vidi ulaz i izlaz tog novca. I bilo je još sličnih slučajeva vezano za ratni zločin. De facto je institut u Tuzli za ratni zločin u Srebrniku, gdje smo se mi uključivali na način da smo upućivali tužilaštvo na prave izvršioce ratnog zločina. To je zadaća fondacije. Zadatak fondacije Istina, Pravda, Pomirenje je osim prikupljanja dokaza o počinjenim zločinima i publikovanje istih.